Kroz hiljadugodišnju istoriju Crne Gore svakako da Crna Gora se uvijek morala boriti, a kada se izbori čuvati svoju nezavisnost i postojanje. Nažalost, to nije uvijek uspjevalo kroz svoju hiljadugodišnju istoriju i povlačeći paralele i danas vidimo da postoje nasrtaj na njenu bezbjednost pa čak i postojanje. Dakle, i nakon 14 godina nezavisnosti, pogotovo nakon određenih dešavanja i na globalnoj političkoj sceni, Crna Gora se našla pod udarem raznih, da tako kažem, interesnih grupa i sfera koji pokušavaju zaustaviti prije svega crnogorski put ka evropskim i euroatlantskim integracijama, a s druge strane čak i ugroziti njeno postojanje. Njihovu žalost, Crna Gora je danas jedna stabilna, demokratska, multietnička država, država koja je integrisana u Sjevernoatlantski savez i na dobrom putu da postane članica Europske unije. Ali bez obzira na sve, već od negdje 2014. 2015. godine imamo svakako nasrtaje na ugrožavanje njene bezbjednosti, ali ono što je još gore i teže jeste ugrožavanje prije svega njene supstance, a to je ugrožavanje njenog multietničkog, multireligijskog sklada. I svjedoci smo to i ovih dana, uvijek se to pojačava, te i slične aktivnosti u susret nekim značajnim odlukama na političkom i na ukupnom nacionalnom planu Crnoj Gori. I kako se budu približavali ovi izbori, svakako ta matrica će se sprovoditi pojačanim intenzitetom. Tako da, bez obzira što 14 godina uživamo blagodeti crnogorske nezavisnosti, ataci na njenu nezavisnost su i danas itekako prisutni. Svih ovih 14 godina bezbjednosni sistem u Crnoj Gori se razvijao dinamično, reformisao i postao dovoljno sposoban i kvalitetan da može da odbrani se od svih tih nasrtaja na crnogorsku nezavisnost i bezbjednost. Ono što mogu s ponosom istaći jeste da kada je u pitanju vojske Crne Gore, svi moji prethodnici i u ovom periodu na kojoj, koliko sam ja na čelu Ministarstva odbrane, radili smo zaista predano ne samo da modernizujemo vojsku Crne Gore kroz različite nabavke određene opreme, već prije svega smo radili na jednom kvalitetnom i modernom definisanju same vojske Crne Gore, pogotovo od dakle, njene formacije, njenog odgovora na ono što su potrebe same države, i mislim da danas imamo vojsku koja je itekako sposobna da izvrši sve one misije koje su postavljene pred nju, a s druge strane i da bude adekvatan partner i unutar samog NATO saveza među 30 članica. Tako da ono što smo postigli zaista je za ponos i divljenje. Ja moram da razočaram sve one koji bi željeli da vide Crnu Goru kao nestabilnu državu, odnosno državu koja nije sposobna da se izbori sa izazovima i državu koja nije zaslužila postane članica Europske unije, da je Crna Gora danas veoma stabilna i da se potpuno sigurno kreće ka našem novom i veoma bitnom spoljnopolitičkom cilju, a to je članstvo u Europskoj uniji. Izazovi postoje, izazovi su prisutni, kao što sam i rekao, zadnjih 5-6 godina, ali su izazovi sa kojima se suočavamo na jedan kvalitetan način i s kojima ćemo se i u buduće boriti da te izazove pređemo na jedan miran, demokratski način, onako kako to rešavaju i savremene evropske demokratije, i siguran sam da ćemo u tome uspjeti kao što smo uspjeli svaki put do sada. Veoma sam ponosan na ono što smo svi uradili zajedno kada je u pitanju vojska Crne Gore i odbrambeni sistem u Crnoj Gori. Dakle, 2006. godine Crna Gora je zatekla svojom nezavisnošću jednu vojsku koja nije bila definisana po standardima i prema potrebama države Crne Gore. Sve ove godine smo iskoristili upravo da prilagodimo vojsku onome što su potrebe jedne male, moderne države kakva je Crna Gora, a s druge strane da opremimo tu vojsku najsavremenijim sredstvima upravo kako bi iskoristili mogućnost da smo manji i fleksibilniji i da na brži način možemo odgovoriti određenim izazovima. Također, sva ona reforma bezbjednosnog sektora koja je izvršena u tom periodu kako bi Crna Gora
mogla postane članica Sjevernoatlantskog saveza je odrađena na jedan veoma brz i kvalitetan način. Sama činjenica da od poziva za članstvo u NATO do samog članstva u NATO je protekao veoma kratak period, dovoljno govori o tome koliko smo bili posvećeni tom poslu i sa kojim kvalitetom smo taj posao odradili. Na kraju, Crna Gora i njena vojska je prepoznata ne samo u okvirima države Crne Gore, što smo svjedoci i ovih zadnjih nekoliko mjeseci kada je bila Crna Gora izložena ovom globalnom izazovu pandemije koronavirusa, ali je isto jednako cijenjena, ako ne čak i više, i van granica ove zemlje, jer ono doprinos vojske Crne Gore globalnom sistemu bezbjednosti uveliko prevazilazi mogućnosti i kapacitete same države Crne Gore. Mi nismo stali sa modernizacijom naših oružanih snaga, posvetili smo se u prethodnih 3 godine da upravo one dijelove oružanih snaga za koje imamo i tradiciju i kadrove opremimo sa modernim oruđima i sredstvima, tako da smo u prethodnom periodu nabavili 3 helikoptera Bell 412, nabavljamo 67 lako oklopnih vozila i na taj način smo na veoma modernan način obezbijedili i opremili naše deklarisane snage. Ono što mogu vama reći da nastavljamo sa modernizacijom i zaključili smo i sporazum i ugovor sa kanadskom kompanijom Bell o daljoj modernizaciji naših vazduhoplovnih snaga, tako da već sredinom ove godine za nekih mjesec i pol dana ćemo u našem sistemu imati još jedan helikopter Bell 505 koji će omogućiti potpuno oslobađanje od gazela koje su bile u sistemu vazduhoplovstva vojske Crne Gore. Nastavit ćemo i dalje. Početkom januara iduće godine dobit ćemo drugi Bell 505, a sredinom iduće godine još 2 Bella 505, tako da ćemo naše vazduhoplovne snage imati 4 Bella 505 i 3 Bella 412, što će za duži vremenski period biti sasvim dovoljno za ono što su potrebe vazduhoplovstva vojske Crne Gore i na taj način će mogućnosti vazduhoplovstva biti mnogo veće da odgovori izazovima koji su pred nama, a prije svega kroz treću misiju vojske Crne Gore, a to je pomoć civilnim institucijama.